Poštovani gledalci, dobro večer, emisija Stav, četvrtak, 21 čas. Naš gost je Branislav Borjanović, predsjednik Partije demokratskog progresa i poslanik u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, nismo se vidjeli jedno vrijeme, ali zaista mi je drago i prijatno ponovo biti sa vama ovdje. Hvala. Također, imali smo jednu burnu sedmicu, da kažem, a prije svega da kažem burnu, mislim na Narodnu skupštinu Republike Srpske, gdje je u velikoj mjeri skupština zasjedanja, više to predizborna priča i predizborna kampanja, počela godinu i kusur dana ranije nego što će biti neki izbori opšti 2020. godine. Doneseni su zanimljivi zaključci. Da krenemo te naše skupštine, ti zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske. Zašto poslanici PDP-a nisu za to glasali i kakva je sudbina tih zaključaka? Pa to će biti već 100 puta viđena priča koja je posljednjih, ja mislim, nekoliko godina doživjela svoj neki sličan epilog u parlamentu Republike Srpske na način da imate veliku priču, da više niko ne priča o sadržaju zaključaka, o nekim sagovornicima oko tog nekog druživanja, razdruživanja, drugovanja. Očigledno je to pokušaj, jedan od posljednjih pokušaja vladajućih stranaka da stvore temu. Tema koja ne donosi ništa. Zaista ne donosi ništa. Evo sad, ajte da se sjetimo bilo koje rečenice iz zaključaka koji su bili na posljednjim sjednicama prije nekoliko mjeseci. Ništa. Jedno veliko ništa i pokušaj da se stvori tema koja će skloniti pažnju javnosti i građana sa ogromnih problema sa kojima se suočava i Republika Srpska, ali i cijela Bosna i Hercegovina. Da se ne priča o fijasku oko vakcinacije, procesa imunizacije koji se mjeri promilima, a maj mjesec, da se skloni pažnja sa ogromnih pronevjera tokom javnih nabavka i u ovoj nesretnoj pandemiji COVID-19, da se ne priča o tim respiratorima koji su uvezeni po 15.000 maraka, prodavani narodu Republike Srpske po 150.000 maraka, po 10 puta većoj cijeni, da se ne priča o onom diplomatskom skandalu vezano za onu ikonu koja je ukradena i predana ministru inostranih poslova Rusije, gospodinu Lavrovu, što je velika bruka i sramota Republike Srpske, čije ime je ukaljao Milorad Dodik, da se ne priča o nenormalnom zaduživanju Republike Srpske na londonskoj berzi, gdje se zadužila Republika Srpska za iznos od 600 miliona konvertibilnih maraka. O tom ćemo sve večeras pričati. Ali to je sve razlog zašto se ova sjednica radila. To je sve razlog koji imam osjećaj da po ko zna koji put se to radi svjesno u dogovoru sa ključnim političkim partnerima u ovoj zemlji. Imam osjećaj, više mi niko ne može razuvjeriti. Kako kažete ključni politički format? Pa imam osjećaj da je ovdje ova priča jedino odgovara liderima SNSD-a i SDA u ovom momentu. To su dve vladajuće političke partije koje su vlast. Pazite, SDA i SNSD su vlast na svim nivoima. I u Republici Srpskoj, i u federaciji, i na nivou zajedničkih institucija. Ovi su tamo i u većini kantona i ovdje u većini opština SNSD u vlast. Dobro, dvije najveće političke partije. Trenutno dvije najveće političke partije koje su vladajuće i koje imaju najveću odgovornost, koje imaju sve budžete, koje imaju sve ministre, koje imaju sve direktore, koje imaju sve mehanizme, koje imaju svu moć, koje imaju svu privilegije i ne rade svoj posao. I šta su se dosjetili? Ono što im je uvijek pomagalo. Ajmo otvoriti teme koje su nemoguće, koje su nerealne, od kojih nema ništa. Ovdje im je pomogao i visoki predstavnik. Naravno, on je saučesnik u svemu tome. Pazite, visoki predstavnik nakon 5 godina se sjetio da pošalje pisamce oko plaketa ili povelja koje su dodijeljene prije 5 godina. I to ne od strane Narodne skupštine Republike Srpske, nego od strane odbora. I šalje pismo kojim traži da se po tom pitanju odredi predsjednik parlamenta i šefu poslaničkih klubova. I gle, šta radi vlast? Stavlja to pismo i sadržaj to pismo na sjednicu Narodne skupštine. Na taj način degradira, derogira parlament, minimizira značaj parlamenta, dajući na taj način značaj pisamcetu visokog predstavnika koji je u pravom momentu krenuo da spašava gospodina Dodika i gospodina Izetbegovića, otvarajući temu koja nam je bila potpuno nepotrebna. Ajde malo, ovu temu obrazložite da on spašava Dodika. Pa evo vidite, zato što je otvorena tema i priča gdje će neko optužiti ili vratiti ili udariti visokog predstavnika da on to ne smije da radi, da je on uradio nešto što je protuzakonito, protivustavno, da se on miješa u interes Republike Srpske, a u suštini to se ne bi ni radilo da on nije poslao pismo. Znači da je to vješto osmišljena politička priča koja je trebala u jednom momentu u kojem je očigledno vlast u velikom problemu. Vi vidite da je rejting SNSD-a nikada niži.
da je se nalaze u slobodnom padu. Na osnovu imati istraživanja koje su rađena, koje su neki od tih istraživanja se objavljene, kada je SNSD u najvećem padu, kada nema odgovor na ključna pitanja, rekao sam već, i imunizacija, i veliko zaduženje, i afere, i skandali vezano za ikone, za pokretne bolnice, za respiratore, za zaista jednu vrlo lošu situaciju koju vlast ima u ovom momentu, sjetio se visoki predstavnik da pošalje pismo. Pa znate kome ide u prilog? Kako dobro obrazložite njihovu žestoku retoriku koja nimalo nije diplomatska? Pa i šta se desilo? Šta imamo danas? Ništa. Da li imamo ikakvu ozbiljnu reakciju? Osim retorike, osim priče koja je podigla prašinu, osim teme, mi trošimo sad nekoliko minuta vaše emisije. Ma jeste, da naš narod jednostavno razumije, pokuša da razumijemo te stvari. Ja sam očekivao posle ove skupštine nekakvu reakciju nečega. I ništa se nije desilo. Otvorena je samo tema. Potrebna je priča. Potrebna je rasprava. Potrebna je retorika. U ovoj zemlji, pojedinim liderima, je nasušna potreba konflikt, tenzija i neki kvazi ratovi. Pokušaj stvaranja nemira, pokušaj stvaranja strahova kod ljudi, poigravanje s emocijama. To se dešava ne sada, to se dešava već godinama. I zato hoćemo da nazovemo problem pravim imenom. Ova situacija oko posebne sjednice odgovara isključivo vladajućim strankama u Republici Srpskoj i vladajućim strankama u Federaciji, ali vidimo da im pomaže u tome i visoki predstavnik koji je bez veze, bespotrebno uputio pismo i mi ga s te strane i osuđujemo i govorimo. I mi smo i rekli na kolegijumu parlamenta prije mjesec dana da apsolutno nema potrebe da Narodna skupština raspravlja o pismu visokog predstavnika. To nije za sjednicu parlamenta. To je za adekvatan odgovor kroz isto tako oštro pismo od strane predsjednika parlamenta i šefova poslaničkih klubova. I nemojte zanemariti da se na tom kolegiju prije mjesec dana da je šef poslaničkog kluba PDP-a i SDS-a da su bili protiv toga da ovo pismo ide na sjednicu parlamenta. Pogotovo sad, kada smo vidjeli da je dogovoreno da ne ide rasprava. Da se ne raspravlja, nego da se ide sa nekim usaglašenim zaključcima, mi smo rekli, nećemo da učestvujemo u tome. Zato što nema apsolutno nikakve potrebe. Kad smo već rekli da takvo pismo ne zaslužuje da bude na sjednici. A slažete se vi lično ili kao partija sa tim zaključcima? Pazite, a kojim zaključcima? Ovim Narodne skupštine. Pa ajte mi, šta je zaključeno? Pa imaju nekoliko zaključaka, sam više sjećam se ja. Pa ne možete nikom sjetiti. Pa to su copy-paste zaključci. To su zaključci koji iz godine i godine se ponavljaju. Pa koliko smo imali zaključaka da je Republika Srpska vojno neutralna? Da nema saradnje s NATO savezom? Da nema vojnih vježbi? Pa je Dodik rekao da će izvesti 30.000 ljudi na Manjača ako dođu NATO transporteri na vojnu vježbu Manjaču? Evo ih. Došlo je 1000 vojnika NATO saveza na Manjaču. I mi govorimo o jednoj licemjernoj, lažnoj politici. Pa koliko smo imali zaključaka u referendumima? Nezavisnosti. I SNSD je rekao da će biti referendum na zavisnosti u 2018. godine. Slagao ljude. Slagao ljude. Bezočno. Poigrava se sa emocijama ljudi. Poigravaju se sa ljudskim emocijama. Perfidno lažu. Varaju. Nameću teme od kojih nema ništa. Koje su potrebne da se zaokupi pažnja javnosti da o tom pričamo. Kao što i sada. Trošimo vrijeme. Sedmice, mjesece. Ljudi odlaze. Zemlja se prazni. Najniže plate u regionu. Najniže penzije u regionu, najmanja stopa BDP-a po glavi stanovnika, najmanja, ubjedljivo. Zašto smo najlošiji po svemu? Zašto plaćamo najveću kamatnu stopu od svih zemalja? Gori kreditni rejting imamo od afričkih zemalja. Dokle više? I slušamo priče o pismima visokog predstavnika i o nekim, pazite, više nema, nije više nezavisnost. Sad je razdruživanje. S kim? Ko se s nama razdružuje? Ko su ti sagovornice? Nema ih. Pa zašto onda to donosimo takve stavove? S kim ću pričati? Sam sa sobom. Imaju li zaključci budućnost? Ma oni su završeni. Oni su svoj efekt postigli zato što su taj dan bila vijest. Sinoć su svi mediji o tome pričali. Pričat će se vjerojatno dan, dva. Čeka se nova posebna sjednica sa nekom novom temom. Ali, uvijek ima ono pitanje. Možeš, ali dokle? Pazite, uvijek poslije velike kiše ili velikog nevremena koji može da traje i godinama, dođe ljepše vrijeme. Dođe razvedravanje. Promjena, hajde nešto dođe. Dođe promjena. Ja mislim da je sad došlo vrijeme za ozbiljne promjene gdje su ljudi shvatili da jedna ta šarena laža, ta jedna perfidno osmišljena priča u kojoj su ključni igrači, upravo oni koji se kvazi najviše svađaju, i Izetbegović i Dodik. Pa ko je jedini reagovao danas? Ili juče. Jedini koji je reagovao iz Sarajeva političkog je SDA. Jeste primijetili? Nijedna druga politička opcija. Jedino SDA.
Ja sam računao pred Bajram, pa neće da... Nema ljudi posla, ima ljudi prečeg posla. A kako su i reagovali? I šta su rekli? Protivustavni zakon Narodne skupštine Republike Srpske. Ne bi me iznenadilo da ponovo SDA pokrene apelaciju pred Ustavnim sudom, ne bi li produžilo temu. Znate, treba tema i SDA-u. I SNSD-u, koji su u stvari jedini, realno da kažemo, koalicijani partneri ovoj zemlji. To je ta prudsko-akcizna NATO koalicija, jedina na BH nivou, koja vrlo uspješno i dugovečno sarađuje već godinama. I ja zato koristim svaku priliku i vašu emisiju, nemojte mi zamjeriti. Zamjeram, vi imate pravo da kažete što mislite. Da, sve ove stvari nazovemo pravim imenom i prezimenom. Nećemo više biti fini. Nećemo više biti toliko, znate, ono, upakovani, pa da kažemo, budite tolerantni kada je u pitanju razotkrivanja političkih prevara. Ne. Mi od sada, ili već u zadnje vrijeme, vidjeli ste, i značajno i retorički, hoćemo da jasno ukažemo ko je problem ove zemlje, ko je problem srpskog naroda, ko je problem Republike Srpske. Ko je to branio i ranije? Pa pazite, postojala neka vrsta političke, ajde kažem, uljudnosti, političke kulture, da razmišljate, pa nisu valjda toliko bezobzirni, nisu toliko bahati i primitivni da to koriste stalno. I kada smo vidjeli da je to postala jedna vrsta političkog kontinuiteta, otvaranja bezveznih tema, stvaranja sukoba, konflikta, tenzija, odvlačenja pažnje sa suštinskih problema građana, i ajte više da pređemo nešto drugo. Nije problem, samo moramo još da razjasnimo. Kad će neko da odgovara za javno izgovorenu riječ? Kada pravosuđe počne da radi svoj posao i po službenoj dužnosti. Kada pravosuđe bude imalo snage da ono što smo mi rekli za banditske kamatne stope na zaduženju 600 miliona maraka, gdje smo jasno rekli da je 5% nenormalno visoka kamata, da u isto vrijeme federacija se zadužuje po kamatnom stopu od 1%, Srbija također 1,1%. Po kamatnim stopama smo mi prije neki dan za Republiku Srpsku i federaciju donijeli odluku o zaduženju u parlamentu Bosne i Hercegovine. Slušajte ovo. Kod Međunarodne banke za obnovu i razvoj iznos je 104 miliona maraka za podršku privrednim subjektima Republike Srpske federacije. Znači, u ime, to smo formalno uradili, za razvojnu banku federacije i investu razvojnu banku Republike Srpske po kamatnoj stopi 0,37%. Tri dana prije toga Dodik i SNSD zadužuju narod Republike Srpske po kamatnoj stopi od 5%. Ta razlika od tih 4,5%, znate koliko iznosi? 130 miliona maraka. Neko je zaradio na muci naroda, neko će zaraditi u narednih 6 godina 130 miliona maraka. I samo malo, odlično stvar ste rekao. Ako to nije tačno, što me ne tuže? Pa ja hoćete vas pitam, ko je sada problem? Ili vi koji kažete taj podatak i onaj koji je to uradio? Ko treba da reaguje? Treba da reaguje, treba da bude kažnjen onaj koji je to uradio protiv bilo kakvih pravnih pravila i normi. Gospodine Borenović, nažalost, stali sam od vas. Znam vrijeme kada, ako sam rekao, ne daj Bože, gospodin Borenović uzeo 132 miliona. Večeras je reagovao javni tužilac i pozvao mene ili vas. Jedan od nas dvojice je lopov. Tačno. Jedan, ne mogu biti dvojice. Sve ste rekli. Gdje je tužilac? Gdje je javnost? Nema ih. Da li vi znate da je u ovoj zemlji? Ali vi ste političari, što damo i pravo, tamo činite nešto, ljudi moji. Pa naravno. Ako je to sve tačno što vi govorite? Jedna od ključnih stvari koju treba u ovoj zemlji podhitno primijeniti je način kako funkcioniše pravosuđe. Da li se to zove reforma, izmjena? Ma šta ne zbriga, kako je zovite, kako god hoćete? Naš je cilj efikasno pravosuđe. Da li vi znate da u ovoj zemlji, govorim u cijeloj Bosni i Hercegovini, ima, mislim, 17 ili 18 tužilaštava. Ima okružno javno tužilaštvo. Da, različiti nivoji. Ima, ne znam, Istočno Sarajevo, Trebinje, različiti nivoji, ima kantonalno, ne znam ja, i ima ovo tužilaštvo Bosne i Hercegovine. U njima radi 370 tužilaca. 370 ljudi radi 24, mislim, 8 sati dnevno svaki radi dan. Njih 370 tužilaca u tih 17 ili 19 tužilaštava je u 2019. godini donijelo svega, obezbijedilo svega jednu potvrđujuću optužnicu na sudu BH za visoku korupciju. Jednu za visoku korupciju. Je li to tačan podatak? Tačan podatak, podatak koji je iznio OSC. Pa da li si ko stidi tog rada? Pa pazite, kad smo pitali ljude koji vode tužilaštva, pa kaže, mnogi su predmet u toku, znate, tužilaštva. I nije tu problem ovih 370 tužilaca, jer je većina njih čestita. Većina njih hoće da radi svoj posao, nego oni koji su u vrhovima te pravosudne hobotnice koja kontroliše i dodjelu predmeta, gdje se ne koristi taj softverski sistem CMS koji se ne koristi u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, gdje glavni tužilac daje predmete podobnim tužiocima da ih drže po strani. Zakonski oni nemaju obavezu da predmet rešavaju u nekom datom roku pa da kažu nema
osnova za podizanje optužice ili ima osnova za podizanje optužice i većina toga stoji i čeka neka bolja vremena o kojima nas dvojica, kao i 99,9% građana, želimo da se desi što prije. Da ljudi, to znači da ja me večeras mogu reći bilo šta i da ne odgovaram ni za šta? Da. I vi tako emisiju možda kažete bilo šta? Pazite, ne bi trebalo. Ja pokušavam da budem... A šta ćete vi reći na ovaj primjer? Predsjednik SNSD-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske kaže, prisluškujem vas iz opozicije. Zar to nije bio signal da bude odmah saslušan? Evo, pitam se ja. Ma nema šta, to se prvo nije smjelo dogoditi. Ne, pustite vi, nemojte ga pravdati. Ma ne pravdam ja nikoga, nema ima razloga za to. Nemate razloga, zato znam da nije treba. Da vas pitam, znači, predsjednik političke stranke koja vodi vlast u ovoj zemlji, koji je u isto vrijeme član predsjedništva najvišeg organa u jednoj zemlji, kaže, mi prisluškujemo vas i znamo šta pričate. To je krivično djelo neovlaštenog prisluškivanja. A možda neko da bi tužilaca dao nalog taj, pa ima pravo. Za koje je predviđena kazna od 1 do 5 godina zatvora. Zar to nije bio signal da isto veče tužilaštvo po službenoj dužnosti uzme izjavu od čovjeka koji je rekao da neovlašteno prisluškuje opoziciju i da pokrene istražne radnje? Nije se desilo. Jeste vi kao poslanik pod neke mjere? Slušajte, samo da nakon nekoliko dana ja, Branislav Borenović, kao predsjednik političke partije koja je pod prisluškivanjem po javno izgovorenoj riječi predsjednika vladajuće stranke, podnosim krivičnu prijavu tužilaštvu Bosne i Hercegovine kao poslanik, kao predsjednik i kao prije svega građani protiv Milorada Dodika. Pozivaju me nakon mjesec dana, mislim da je to bio maj, juni mjesec prošle godine, da dam izjavu kao oštećena strana, da dam svoje saznanja koja sam naravno dao na osnovu onoga što smo čuli. I evo, danas će godinu dana od tog slučaja, ništa se desilo nije. Tužilac postupajući koji je dobio predmet u svoje ruke, očigledno još uvijek radi, očigledno nema političke volje, očigledno ne smije, očigledno je dobio nalog da taj slučaj ne završava do kraja, jer je potpuno jasno, lako dokazivo, kada neko kaže javno da mi vas slušamo, mi znamo šta govorite telefonom, što je krivično djelo, treba da snosi sankciju, treba da bude na najmanju ruku saslušan i treba da se podigne optužnica za to krivično djelo. Šta onda dalje da pričamo? Vi sad rekli ste, ili ga je neko pričepio, što je rekao narodski, ili on neće, ili on ne zna. Mene to ne interesuje. Ma u svakom slučaju, ne, ali nema reakcije. A mene to ne interesuje. Mene interesuje dostizanje pravde. Mene kao odgovornog čovjeka u ovoj zemlji i vas, kao građanina, kao evo... Ali mi građani gledamo vas, političare, nešto morate vi preduzeti. Nemojte gledati u sve jednako. Mi preduzimamo. Mi smo rekli, o ovome govorimo potpuno otvoreno, spremni smo da potpuno mijenjamo stanje u pravosuđu. Imamo spremne i zakonska rješenja. Imamo ljude koji su spremni da uđu u borbu sa ovom vrlo opasnom hobotnicom koja kontroliše i političke, ali očigledno i određene pravosuđe strukture. I vidite šta se dešava u pravosuđu. Počinju se ljudi polako buditi. Ajmo otvoriti prostor da pošteni. Ma to je jedan od stubova države. Tužioci i sudije počnu raditi svoj posao. Njih je najviše. Oni se snebivaju. Oni se gnušaju svojih kolega, a sreća pa ih su oni manjini, ali su sad trenutno u pozicijama, od svojih kolega koji urušavaju, ovo što je rekao, najvažniji stup društva, pravosuđe. Pa ja znam nekoliko sudija, krasnih ljudi, koji su ljudi koji bi čovjek, ono što kaže, na slavu izvao. Ja ne znam što ljudi ne radi. Mislim, ne znam, zaista nije mi to jasno. Ali dobro, znači... Znate zašto ne radi? Ne znam. To je dobro rekao glavni republički tužilac, mislim da se zove Švaka Mahmut, koji je rekao prije 10 godina nema političke volje za borbu protiv korupcije i kriminala. Znači, nema političke volje. Znači, je li to pod uticajem onda politike sud? Naravno. Pa što, onda nije sud? Pa naravno. Ako nema političke volje, znači vlast ne dozvoljava da politika radi svoj posao. Mi hoćemo i pozivamo i tražimo i to ćemo učiniti vrlo brzo, a mislim da promjene, kako smo i rekli, nagovijesti dolaze vrlo brzo, da ćemo sve omogućiti, uraditi i pozvati da ljudi u institucijama koje trebaju da budu najjače moguće, nama trebaju jake institucije, ne treba pojedinac. Šta će nama jak pojedinac? Nama treba jaka institucija. Snažna institucija čuva Republiku Srpsku. Samo malo. Snažno sudovi, jako ministarstvo, jaka uprava, jake kontrolne institucije, one čuvaju Republiku Srpsku, a ne Dodik. Ne pojedinac koji, kako gdje se preseli, on je taj koji je centar moći. Da on može da radi što hoće. Ne treba nama takav pojedinac. Pa makar se sutra zvao i Borenović, ne. Nama treba jaka
odgovorna. Ma institucije čine državu, ne čine ništa. Čini državu. E, to je snaga države. Ta institucija treba da kaže da li je ovo zaduživanje dobro. Ta institucija treba da kaže nemojte da idemo vani, nemojte da idemo kod nekih, pazite, lijepo zvuči Londonska berza. Ali ko su konsultanti koji su uzeli 8 miliona maraka? Ko je uzeo na... Čekaj, polako novi podatak, 8 miliona. 8 miliona maraka je koštala konsultantska usluga za ovaj, za ovo zaduživanje. 8 miliona je neko naplatio, neki konsultant. Ne znamo dobro, koji, neki, pa istražit ćemo, neki istražit ćemo da znate, ispitat ćemo. Ovo će biti isto jedna od afera. Kao što smo otkrili, kao što smo saopštili 150 afera koje su otele od naroda Republike Srpske preko 3 milijarde maraka. Tako ćemo i ovu raditi. 8 miliona maraka su je dato konsultantima za ovaj, kako oni kažu, uspješan za nas katastrofalan posao po interesu Republike Srpske u kojem je za komisionu naknadu neko dobio, to je diskontnu proviziju, i tu je neko dobio 6,6 miliona maraka i u kojem će neko ko je kupio obveznice Republike Srpske po super za tog kupca atraktivnoj kamatnoj stopi zaraditi na kamati 142 miliona maraka. Pazite, Nenade, neko će zaraditi na super atraktivnoj za njih, za kupca, za Republiku izuzetno lošoj i štetnoj kamatnoj stopi 142 miliona. Neko je već zaradio 6,6 miliona. Je li moglo drugačije? Kako da ne? Šta biste govorili da ste bili na mjestu predsjednika vlade ili neko odlučiva o tome? Kada, ako je potrebno, mi bismo... Vi ste kao ekonomista, pitam vas kao neka. Ova sredstva se trenutno na tržištu kapitala mogu obezbijediti po kamatnoj stopi koja je niža od 1%, pa čak i 0,5%. Da li vi znate? Sad ste to sugerisali gospodinu Viškoviću? Kome? Viškoviću, recimo kome, ne znam, meni džabe govorim. Govorim o tome stalno, pa vidite, o tome brujimo kao papagaj. Ajde vas pitam. Da li znate podatak? Da je prije... 80% podataka ne znam, to je problem. Evo najnoviji podatak, prije dva dana Federacija Bosne i Hercegovine se zadužila po kamatnoj stopi 50 miliona maraka. Pazite, to znači 12 puta manji iznos. 50 miliona kamatnih stopa. Znam, neka sitna stopa, 0,0 nešto. 0,0, ja sam mislio 0,14 kad sam provjerio na berzi, 0,014%. I znate koliko će ih koštati tih 50 miliona na 6 mjeseci? 3000 maraka. Federacija se zadužila emisijom obveznica kao Republika Srpska za iznos od nekih 40 miliona maraka krajem prošle godine po kamatnoj stopi, evo kod mene, 0,85%. 6 puta manju. Pa dobro, što ne sugerišete to predsjedniku vlade? Očigledno je ovdje bio interes da to se uradi. Neči interes bio. Pazite, neko, jel vi slušate mene? Ama ja slušam vas, ali ne mogu da razumijem da je preko brda 0,86, a s druge strane brda, ne znam, 2, 3, 5. Pa zato što treba ispitati ko je to kupio. Ko to zarađuje? Jer pazite, da je po 0,8... To su moje, gospodine Boris, to su moje pare. Ali imate jednu stvar. To su moje pare. Ako je po 0,85%, neće neko zarasti 30 miliona. To je suština. Ovdje se radi o nekoj perfidnoj igri. Ama gospodo, političari zarade svoga rada, ne od mojih para. Nemojte mene pitati. Ne, govorim generalno, ne mislim. Nemojte vi generalno. Ja zato i govorim, otvaram problem i govorim gdje je kriminal, gdje je korupcija. Neko će po ovoj kamatnoj stopi zaraditi 140 miliona. 8 miliona će neki konsultanti uzeti. Neko će uzeti 6,6 miliona za diskontnu proviziju. Da se išlo normalno kako zemlje rade, ideš prvo na domaće tržište, pa vidiš da li možeš nešto da tu uzmeš, ne bi bilo ovolike zarade. Očigledno se ovdje radilo jednoj vješto osmišljenoj igri u kojoj se postiže trostruki efekat. Prvi, najvažniji, neko je tu lapio ogromnu lovu, uzeo ogromnu zaradu. Ti koji su kupili obveznice po ovako atraktivnoj za njih kamatnoj stopi, ti konsultanti koji su zaradili milijone maraka i ti ljudi koji su na diskontnoj provizi zaradili također milijone maraka su ekstra dobro prošli, neko im je to omogućio. Zašto? Da bi zaradili. Druga stvar, 600 milijona maraka emisijom obveznica je došlo za kupovanje socijalnog mira. Ne bili se kroz ove priče i pokušaj kroz malo povećanje plata u javnom sektoru, u zdravstvu i prosvjeti, dobio taj efekat da se smiri socijalni bunt koji je evidentan. I treće, dobija se dio novca koji će se koristiti u izbornoj kampanji za kupovinu izbora kroz razno razne atraktivne javne nabavke, javne investicije itd. Sad se postavlja ključno pitanje u redu. Ako povećavamo platu, što ja sam za to da se plata treba povećati, ona da je bilo poštenog odnosa, da se pošteno odnosilo prema javnom resursu i prema budžetu, danas bi penzije bile duplo veće u Republici Srpskoj. Vjerujte, duplo veće. Danas bi plate bile najmanje 50% veće prosječno nego što su sada. Ako hoćemo da povećamo
plate zdravstvu i obrazovanju koje treba da povećamo. Ajmo povećati cijelo, svim radnicima. Svih 250.000 radnika Republike Srpske treba imati 5% veću platu. Bog vas čuo, kako? Znate kako? Ne znam. Ajmo smanjiti poreze i doprinose za 3%. Svesti na nivo iz 2006. godine. I da ljudi koji rade ovdje na K3 televiziji, da gazda ove televizije koji muku muči i bori se kao većina privrednika u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini, plaća državi manje poreze i doprinose. I da taj iznos koji uštedi prebaci na neto platu i da ovi ljudi ovdje dobiju 5% veću platu i u realnom sektoru, i na građevini, i u kafiću, i u butiku, i u svim preduzećima. Da li biste vi to radili da ste na vlasti? To je jedna od prvih mjera koju ćemo raditi. Naša prva ključna mjera će biti smanjenje poreza i doprinosa na jedan nivo koji će obezbijeti povećanje neto plata i na taj način jednostavno se odreći kao država određenih novčanih sredstava i povećati neto platu, jer će ljudi te pare i tako potrošiti ponovo, vratiti u budžet. Kako ćemo nadomjestiti tih 3% koje ćemo smanjiti doprinosa? Pa evo, ako je već uzelo 600 milijuna, neka to ide u penzioni fond i zdravstveni fond da tu razliku koja će se dobiti smanjenje stope 3%. A znate koliko je to? To je na godišnjem nivou za penzioni fond 30 milijuna, 35-6 milijuna. A što ćemo s ovim drugim parafiskalnim davanjima kojih ima preko 200 za realni sektor? Pa čuli smo da najave prije nekoliko godina, ja kad sam bio poslanik u parlamentu, da će se sve to ukinuti, da će se smanjiti. Ja ne vidim da se ja to smanjiti. Ja sam čuval, nisam vidio. Ja isto to nisam vidio. Ne znam šta je razlog. Mislim, ne vidim zašto je potreba, da li se na taj način pokušava jednostavno omogućiti jedan ozbiljan iznos sredstava za određene institucije koje ne znam kako ih troše. Pa vi znate koliko se može uštediti u nekim institucijama. Vrlo dobro znam, vrlo dobro znam. Besmislene takse, fitosanitarne, šumske, ne znam, nija, vodne, koje opterećuju privredu, opterećuju ljude, koje na neki način guše. Taksa za izloge, taksa za stajanje ispred kuće. Za sve živo. Ajmo, ako ćemo uraditi neku reformu i ukidanje parafiskalnih nameta, to pričamo o tome 10 godina. Ajmo to uraditi. Nemojte više da pričamo. Ajmo konkretno uraditi. Ko to može uraditi? Vlast. Ko to može uraditi? Vlada. Ko to može uraditi? Institucije. A što vi iz opozicije ne predložite konkretne mjere, konkretne zakone? Predlagali smo nekoliko puta. Pa vi znate... Znam, ali gdje je rezultat? Ne prođe. Šta će biti s ovim zakonom o... Znate li vi da smo mi... O čemu? O nelegalno stečenoj imovini. Pa opet priča, gdje je taj zakon? Nema ga. Evo moj predlog i sada, kao što sam ga rekao prije nekoliko dana, ajmo formirati ad hoc komisiju, provjeriti prvo imovinu lidera političkih partija. Odmah. Nastavno da vidimo i to. Znate na koji način? Koliko vrijedi imovina, kako je stečena, kako je kupljena, da li je kupljena preko računa, da li ste vi na svoj račun obezbijedili legalno novac i da li ste preko računa kupili tu nekretninu ili tu imovinu. A ne da su pare pale s neba ili da ste uzeli kredit za neku imovinu. Vi možete da kupite nešto ili da uzmete da imate kroz platu ili da kroz kreditna sredstva. Da, ima čovjek platu 2000, na nivou godine 24.000, on kupi imovinu od vrijednosti od 5 miliona. Kako? Ne znam. Ajde to objasnite. To je lako provjerljivo. To je alhemija. To je alhemija. Ajmo to provjeriti. Ali ovo vam govori, jel ste predlagali? Pa mi smo predlagali na desetine vrlo konkretnih mjera. Pa znate da smo u parlamentu Republike Srpske, ja mislim, ja sam svjedok, najmanje 4 ili 5 puta predlagali da se ukidaju dvostruka primanja iz budžeta. Da se ljudi odrede. Hoćete li da ne dupla plata, nego primanja? Da, bilo koje primanje, možete imati jedno iz budžeta i tako. Iz javnih sredstava. Vi u privatnom sektoru, ako imate iz 5 izvora u red, to je privatni sektor. To je vještina. Ali, vještina. Ali vi iz javnog sektora možete da imate samo jedno primanje. Ne možete biti zaposlen u vladi neki pomoćnik. Pa svi pomoćnici su 3 upravna odbora, ljudi moji. Ne može. Može. Ali odreknite se 3 primanja. Možete samo jedno primanje. Pa znam, ali on ima 3 primanja, 4, 5. Zato vam kaže, ajmo napraviti zakonsko rješenje, samo jedno primanje. Ajde, predložite to. Predložili. 4 puta. Kroz zaključak. Čak rekli, ajte vi predložite. Odbili. Čak su rekli da će on to uraditi. Slagali. Slagali. Šef poslaničkog kluba SNSD je rekao da će to uraditi, nije uradio. A sad da se vratimo na ovo. Evo, vi ste iznijeli ove podatke, 100 miliona, to je apstraktna činjenica da 99% naših građana. A znate što je abstrakta? Što je abstrakta? Pa što je ogromna cifra koju ne može razumjeti. A znate što se može uraditi sa ovom kamatom, ovom što će neko zaraditi? Odlačik odgovara, zato mene to interesuje. Pa pazite, ono što je sigurno... Možda vi možete odgovarati ako je to netačno. Ne, naravno, ja volim da odgovaram da me neko detaljno ispita po pitanju ovih navoda, jer su sve činjenice te koje smo iznijeli na sto. Ja ne znam, zaista. Ali ovo govorim.
jedan od zakona koji će paralelno s ovim što smo govorili kod doprinosa i zakon o porijeklu imovina biti jedan od prvih zakona na sjednici parlamenta Republike Srpske nakon oktobarskih izbora sljedeće godine, nakon promjene vlasti, će biti zakon o zastarijevanju krivičnih djela počinjenih u trošenju javnih sredstava i proces privatizacije. Što znači da kogod je pronevjerio javni novac, neće se radovati kada dođe onaj period zastare. Znate ono, nakon 5-10 godina je zastara za određeno krivično djelo. Neće se radovati. Zato što ćemo zakonski to ukinuti. Što znači da onaj ko je učestvovao u ovome i kada se istraži ko su konsultanti, ko je dobio tu proviziju, ko je zaradio na kamati, kada vidimo, onda ćemo naravno ići i mi kao nosioci izvršne vlasti u traženje krivične odgovornosti i tražit ćemo od pravosuđa kroz krivične prijave da se taj slučaj ispita, ako već to se ne uradi po službenoj dužnosti. Možemo reći da će biti jedna vrsta nekakve revizije privatizacije? Biće revizija trošenja javnih sredstava koje je bilo nenormalno, nekontrolisano u prethodnom periodu i naravno, rekli smo, iz procesa privatizacije. To su zakonska rješenja koja će ići u narednom periodu. Zašto to govorim? Mi smo, vi se sjećate da smo mi negdje do 2016. ili 2017. objavljivali javno afere. Objavili smo 150 afera. Znate da smo govorili o fiskalne kase. Šta je epilog toga? Fiskalne kase, pa banka, Srpske banka, Bobar banka, nestalo 200-400 miliona. Srpska banka. Pa znate da je onaj ministar Milovanović kupovao iz Bijeljine, kupovao đubrivo preko neke firme Fertil po dvostruko višoj cijeni nego tržišnoj cijeni. Sa sve dokumentima smo podnosili i iznosili sa aferama u javnost. Izlazili smo i sa krivičnim prijavama. Jedan dio tih krivičnih prijava je zaustavljen, je donešena odluka o obustavi istrage. Nakon, mislim, 7 ili 8 godina smo dobili prije neki dan obustavu istrage za fiskalne kase. Jedan dio afera uopšte nije ugledao svjetlo dana, ali je to objavljeno. To su javni dokumenti sa kojima ćemo mi, naravno, ponovo ići i tražiti da se utvrdi odgovornost. Zašto to govorim? Ako neko nije kriv, neka sud kaže niste krivi i vi ste amnestirani. Ako je neko kriv, neka odgovara. Najgore je ovo nečinjenje. Najgore je nerad. Najgore je sindrom netraganja za istinom i pravdom. Mi hoćemo da pravosuđe konačno u punom svom kapacitetu utvrdi da li je ovo što smo mi rekli oko tog, recimo, gnojiva koje je plaćano po dvostruko višoj cijeni, to ogromni iznos, da li ministar u tome zloupotrijebio svoju poziciju i oštetio budžet za 7 ili 8 miliona maraka? Ako jeste, odgovara. Ako nije, slobodan se čovjek. Da li je neko zaradio na fiskalnim kasama, ne znam ni ja, 10 miliona maraka, zato što ima monopolski položaj, ima da odgovara. Taj komu je omogućio. Ako ne, slobodan je čovjek. Da li je neko svjesno svojom radnjom otjerao banku Srpsku u likvidaciju i oštetio Republiku Srpsku za, ne znam, 200 miliona, ima da odgovara. Ako nije kriv, bit će slobodan čovjek. Da li je neko ukrao na softverima 10 miliona maraka i dobio povlašten položaj, ima da odgovara. Ako nije kriv, bit će slobodan čovjek. Mi hoćemo da za svaku ovu što ste vi rekli, ne samo nejavno izgovorenu riječ, nego za argumentovanu činjenicu, za dokument, za papir na kojem je sve navedeno, da utvrdimo da li je neko kriv ili nije. Jer zašto to govorim? To je naša obaveza. Zašto govorim? 150 afera su koštale Republiku Srpsku po našoj procjeni 3 milijarde i 200 miliona konvertibilnih maraka do perioda kad smo to računali. Znate šta se ti moglo raditi? Isplatiti se 6 miliona penzija. Pazite, 2 godine svaki penzionir u našoj Republici Srpskoj mogu imati dvostruku penziju. Sad zamislite ljude koji gledaju ovu emisiju da su 2 godine imali umjesto 300 maraka 600 maraka mjesečno. Umjesto 400 maraka 800 maraka. To je realnost. Moglo se pored toga, pored tih duplih penzija, dvostruku penziju, moglo se otvoriti 20.000 radnih mjesta kao što Srbija radi sa subvencijom od 10.000 maraka. 20.000 radnih. Pored toga, Nenade, pored toga, moglo se otvoriti 200 najsavremenijih vrtića da je svaki koštao 4 miliona ili škola. I moglo se isplatiti 5.000 materinskih dodataka za majke sa 4 i više djece svaki mjesec po 820 maraka, 12 mjeseci, 4 godine. To je sve tri, pazite, to ja vam govorim kolika je to količina novca koja je otuđena.
koja je nestala. Pa gdje je taj novac? Pazite, neko je zaradio, neko je novac uzor, negdje odšao. Hajde da vidimo, hajde ga nadam, hajde mu ga vrati. 3 milijarde, to je veliko za Ameriku. Pazite, ali kako je moguće da neki ljudi na prodaji knjiga, političar su zaradili stan u Beču 300.000 eura? Kako je moguće? Gospodine Borenović, ja sam 30 godina izdavač i ne mogu kupiti dvije česme za knjige. A potpisao sam najmanje 2000 naslova. A vi imate političare koji su prijavili da su prodavali knjige i zaradili stan u Beču. Ja bih išao kod njih na kurs, vrlo rado. Oni su kurs, ali pazite, to je za njih patriotizam. Je li patriotizam otići u penziju u parlamentu BH i uzeti 30.000 maraka od premine i vratiti kao parlamentarac imati plat 5.000? Je li to patriotizam? To su radili poslanici SNSD-a, njih nekoliko. Nijedan PDP-o to nije uradio. Ne pada mi na pamet da kaznili bi ga da to uradi. Je li to patriotizam? Je li patriotizam da kupite avion od 20 miliona maraka? A imate avion već koji zato što vam je malo. Je li patriotizam pored tri helikoptera kupite još četvrti? Je li se tako voli Republika? Nemojte vas zahoplostvo, to volim ja. Pa dobro. Ali jeste mi, je li se tako voli? Je li to... Da si imalo bolje uslove, rekao bi punog srca, treba nam to. Ne, ali je li u ovim uslovima potrebno to? Pa znate da nije. Znam da ste tu... Ja to volim, zato tu nisam objektivan. A je li patriotizam da se kupuju auta od po 150 ili 200.000 maraka? A gdje ih vozite? Pa ne znam, ne vozimo ja. Ne, dobro, ja personificiram policiju. Nemojte. Znate šta je patriotizam? Patriotizam je kada... Ljudima date dobru penziju, kada ljudima date posao, kada ljudima omogućite pravdu, kada ljudima date šansu, kada građanima ove zemlje date mogućnost da ako je dobar student, ako je dobar stručnjak, ako je vrhunski poznavatelj određene oblasti dobije posao. Ja sam prije neki dan razgovarao sa učiteljicom koja, ne mogu govoriti imena, znači, dobro, koja koja se muči, koja radi na određeno po 2-3 mjeseca pa na birovu. Dijete poginulog borca ne može dobiti posao u obrazovnom sistemu Republike Srpske. To je već bruka. To nije sramota. Bruka. To nije sramota. Je li sramota? Reću vam ja i ovo. I drugi primjer je da Mladen Ivanić nakon 33 godine bude odstranjen sa fakulteta u Banja Luci ekonomskog. To se ne zna. Zato što je politički neistomišljenik. Poslije izbora 2018. godine. Je li to bruka i sramota Republike Srpske? Da li se to igdje dešavalo? Da se odstranjuju politički neistomišljenici koji su profesori, koji imaju određene znanje. To se nije dešavalo ni jednoj zemlji. To se kod nas desilo. Da, krajem 2018. godine. Gdje sad gospodin Ivanić, kad već pominjamo čovjeka? Gospodin Ivanić je kod nas u stranci, pomaže nama, tu je sa nama. Zato što ga ne viđem u javnosti, pa zbog toga čisto. Kako ne viđe tu? Dobro, bio kod mene emisije, ali dobro, to je. Gospodin Ivanić je počasni predsjednik Partije demokratskog progresa, čovjek od koga sigurno možete dobiti uvijek dobru sugestiju koju do vas hoćete i prihvatili, naravno. Ovo što ste nabrali su zaista tužne činjenice. Nego još ovo pitanje koje moram da vas pitam, hoće li iko za sve ovo što sam vas ja pitao, hoće li iko odgovarati? Hoće. Budite ubeđeni, hoće. Morat će. Nema izbora. Mi u ovoj zemlji, ako ne budemo insistirati na odgovornosti, neće biti ni nas, ovih koji želimo da kroz promjene učinimo ovu zemlju normalno. I zato je ovo što ja govorim jedina alternativa, jer mi nemamo drugog izbora. Mi ne smijemo napraviti ne smijemo propustiti bilo kakvu priliku da se vratimo na neke normalne tokove. I zato vam govorim da mi nemamo... Imamo mi kadrova, ovo što vi govorite. Imamo mi kadrova, to sve iznesimo. Ima. Ja sam, vjerujte, evo, mi smo kroz ovih nekoliko mjeseci, intenzivno, pogotovo što je bila korupa, niste mogli imati veće skupa, smo direktno komunicirali s ljudima. U svakoj oblasti društva Republika ima sjajne ljude. Ima ih i u pravosuđu. Ima čestitih dobrih sudija. Ma sigurno nema, u svakoj branši ima dobrih ljudi. Ma ima i u obrazovanju, ima u zdravstvu, ima i ovo da se razumiju. Ne želim da kažem da je svaki čovjek, zato što dolazi iz SNSD-a, loš. Ne. Pa dobro, to... Molim vas, to sad da različim. Ja govorim o politikama, o liderima određenih politika. Svaka generalizacija je pogrešna. Zato kao što svi. Tamo ima isto tako čestiti dobri ljudi koji se vjerovatno gnušaju na ovo što se dešava. Koji su spremni da rade bolje. Da u stvari da počnu da rade. Ali vam isto tako govorim
da i van sistema, ovog ili ne sistema, postoji jedan značajan broj ljudi koji čeka svoju šansu da se dokaže, da nam da rezultat koji je mjerljiv, da radi za dobru platu, javnoj upravi, pogotovo ti koji imaju solidne plate, dobre plate, da za dobru platu ponudi efekat, najbolji mogući rezultat, da kaže da, ja sam nakon godinu dana kao direktor te institucije ili tog javnog preduzeća omogućio da imamo dobit, ne znam, u elektroprivredi 50 miliona maraka. Pa sad dajem na raspolaganje Vlade Republike Srpske koja mi dala šansu da budem direktor da od tih 50 miliona dobiti u penzioni fond usmjeri 20, u zdravstveni 10, u, ne znam, nija, u investicije toliko i toliko. To je naša šansa. To je naša prilika da ljudima omogućimo da se dokažu. Ljudima koji hoće da... Vi pričate kao iz udžbenika, ali to je realno moguće kod nas? To jedino tako može. Nema trećeg. Ili ovo kako sad imamo, ili ovo o čemu mi pričamo. Ne postoji treće. Kako promijeniti svijest našeg čovjeka da on počne tako da razmišlja? To se mijenja od vrha. Vi morate ući u sistem vladanja i promijeniti potpuno model ponašanja. Vi morate imati... Ali to nije prekitač, gospodine Borinović. Pasti, to je proces. Proces. Slaže se sa vam. Vi morate imati predsjednika vlada i 16 ministara koji razmišljaju ovako i koji će imenovati 50 ili 60 ili 100 rukovodilaca koji isto tako razmišljaju. I gdje će biti nulta tolerancija na korupciju. Gdje će biti nulta tolerancija na ovako ponašanje javašu koji do sad imamo. Mi moramo promijeniti potpuno model ponašanja. Gospodine Borenciju, ja krenem da vadim rodni list i kupujem čokoladu. Jesu. Znači, problem je u meni. Pa, ali zato što vi gledate što se dešava. Pa, ali vi tako razmišljate. Kada budete vidjeli da se to promijenili, vi ćete se mijenjati. Ja se slažem vam, to je proces koji je neminovan, ako hoćemo dobro. Pazite, to je neminovno. Ako nećemo, to će se urušiti. Ja ne želim da se uruši. Ja hoću da ovo je najljepša zemlja. Pa ja ovdje živim. Ovo je najljepša zemlja za život. Pazite, mi ovo, svi kažu, pa jeste, najbolja geografska pozicija, najbolji prirodni resursi. Pazite, nema nas... Pa se zemlja tamo lijepa za život. Pa mi smo Banja Luka. Evo govori o Banja Luka. Banja Luka se nalazi u centru trougla Zagreb, Beograd, Sarajevo. To je naša najveća šansa. Pa šta smo mi, što mi moramo biti drugačiji od Slovenaca u bivšoj Jugoslaviji? Vi se sjećate, ja taj sistem ne znam, ali znam da su po parametrima... Ja ga znam vrlo dobro. Znam da su bili najrazvijeniji. Da su pustili, neka se tamo svađaju političari u Beogradu iz različitih republika. A mi ćemo graditi svoju zajednicu. A mi imamo jake kompanije koje su danas multinacionalne. I mi imamo najveće plate, mi imamo najbolje poslove i mi smo u suštini najbolji dio društva toga. Je li tako bilo? Zašto to ne bila Republika Srpska? Pa zašto stalo svaki dan moram čitati vijesti koje samo govore najnegativnije o Republika Srpska? Da se odmorimo jedan minut pa ćemo se vratiti u studiju. Ponovo su u studiju. Naš gost je Branislav Borenović, predsjednik Partije demokratskog progresa i poslanik u Parlamentu Skupštine Bosne i Hercegovine. Pozdrav naše gledalce Arena televizije i sve koji nas prate na najrazličitim sistemima i mjerama. Gospodine Borenoviću, ovo su zaista teške teme i teško mi je sve ove vaše brojke pratiti, teško mi je da bilo šta o njima polemišem zbog toga što su, što jednostavno teško mi je sve da upratim oko toga. No, vraćamo se ponovo i ekonomskim temama. Nego, pandemija. Koliko ova pandemija uslovila za ovo sve stanje u kojem se mi danas nalazimo, koliko je ta pandemija bila problem i šta je sa vakcinacijom? U stvari, jeste vi za vakcinaciju ili ne? Ja sam se već vakcinisao, primio sam tu prvu dozu vakcine. Gdje? Pa pazite, ja sam, čitajući naravno različite vijesti... Tako niste preko veze u Banja Luci? Ne. Upravo iz razloga da ne koristim nikakvu vezu. Sam pročitao vijest da se na Novosadskom sajmu bez najave može doći primiti vakcina. Sjeo sam u auto, stao sam u red, nekih 40 minuta sa građanima Srbije i ne znam nija koje je sve bio. I u jednoj vrhunskoj organizaciji, nakon sve ukupno sat vremena provedenog i u redu i u samom tom Novosadskom sajmu, sam primio vakcinu. I moram reći, oduševio sam se organizacijom vakcinacije u Srbiji. To je pokazati šta je ozbiljna država i kako se ozbiljna vlast spremila da proces imunizacije i da tu pošast COVID-19 savlada na najbolji mogući način. Primio sam je prije nekoliko dana, ne želijeći da radim ovo što ste vi uradili. Znači, ne želijeći, pošto sam vidio... Ja nisam to uradio, ja sam bio u Obrenovcu, imam ista takva iskustva i revakcinaciju i rekao sam, ovdje ima državi. Jeste. Ovdje ima državi. A ja sad čujem, neki kaže, trebaš nekog... Koga da zovim? Ako trebate ganjati štelu da dobijete vakcinu, ne trebate ni dobiti. Jadna je zemlja i jadna je vlast
u kojoj se preko štele pokušava dobiti ono što se zove javno zdravlje. Zdravlje koje je javno omogućeno svakom čovjeku jednako na njegovo statusno i političko pripadnost. U Srbiji sam imao tu priliku za 10 dana ću imati revakcinu i ja sam zato govorim iz najbolje moguće namjere, zato što sam lično kao i vi osjetio što znači organizacija vakcinacije u jednoj zemlji, a taj sistem vakcinacije kod nas i ta neka vrsta imunizacije koja je sporo, koja je kasno krenula, koja je, slušali smo brojne izgovore, pa pazite, 5-6 mjeseci mi slušamo priču o tome kako će biti mnogo vakcina, kako dolaze krajem februara 200.000, pa u martu još 100.000, u suštini to su bile minimalne količine. Evo, krenulo je sada, ja pozivam ljude da se vakcinišu. Ja mislim da je to jako važno, ako je Svjetska zdravstvena organizacija rekla, ako su javne zdravstvene institucije u cijelom svijetu rekle da je vakcinacija najbolje moguće rješenje da se izborimo sa ovom nenormalnom pošasti koja je pogodila cijelu planetu, ja mislim da trebamo svi tu iskoristiti priliku. Pitanje je sad naravno kako iskoristiti kada ih nemate. I zato stalno pritišćemo i pozivamo vlast da to uradi. Nevjerovatno je da smo u moru tih podataka ili ovo što vi kažete, mi smo stalno razgovaramo sa ljudima koji se bave određenim važnim poslovima u određenim stručnim djelatnostima. Došli smo do podatka, u stvari zatražio sam informaciju od savjeta ministara da li je tačno da je početkom aprila mjeseca Agencija za radijaciju nuklearni otpad Bosni i Hercegovini dostavila dopis svim institucijama u Bosni i Hercegovini da se njima obratila ista ta državna agencija Republike Kine za radijaciju i nuklearni otpad sa sugestijom da je spremna da pomogne u nabavci vakcina i to nekoliko stotina hiljada, mislim 600.000 vakcina, da su poslali formulare što je potrebno popuniti, da su rekli nemojte to raditi preko komercijalnih preduzeća, nego isključivo preko zvaničnih institucija i preko ambasade Bosne i Hercegovine u Pekingu, ali prije toga je potrebno popuniti određene formulare. Koliko je meni poznate, evo, polovica maja mjeseca, ništa po tom pitanju nije urađeno i koliko znam, niti jedna institucija se nije obratila sa povratnom informacijom da to uradi. Joj Bože. Dobro, imamo malo i ovih političkih tema. Šta je s izbornim zakonom u Bosni i Hercegovini, dolazi ste u parlamentarnoj skupštini? Pa, najbolji način da se promijeni izborni zakon je neizborna godina. Mi smo svjesni da je izborni zakon pun manjkavosti, da otvara prostor za manipulacije, za izborne krađe. Mi zadnji saznamo rezultate izbora. Vi znate da su neki načelnici i ovdje kod vas u regionu, u Derventi, pobjedili na izborima. Nakon što su došli glasovi iz vreća, oni su izgubili. Da tu ima broj... Hoće li ostati vreće ponovo u tom izbornom zakonu? Pazite, ja sam ispred poslaničkog kluba SDS, PDP i DNS delegiran u tu interresornu radnu grupu za izmjenu izbornog zakona i naš je stav jasan. Nas interesuju te, neko kaže tehničke, nas interesuju to suštinske izmjene izbornog zakona u kojem je neophodno uvesti i nove tehnologije skeniranja glasačkih listića, što ima i Rusija, imaju brojne zemlje. Neophodno je uvesti video nadzor nad onim dijelom biračkog mjesta, potpuno novi način rada biračkih odbora, potrebno je povećati cenzus, potrebno je uspostaviti malo reda kada se registruju politički subjekt, da to ne bude samo zbog izbora i zbog prodaje biračkih mjesta. Zatvorena ili otvorena biračka lista? Potrebno je otvorena lista, da, ali postoji i namjera da mandat pripadne političkim strankama, da se zaustavi ovo papkarenje ili ova trgovina, prodaja sa ljudskim tijelima u liku poslanika i odbornika, bar za jedan četvrogodišnji period, da se onda traga rješenje kako to zaustaviti. I ovo što ste rekli, da se konačno riješi pitanje glasanja poštom, gdje su brojne zloupotrebe, da se ta neka suštinska pitanja rešavaju, identifikacije birača koji dolaze na biračko mjesto. I nešto što se desilo na posljednjim izborima, što je uzelo maha, to je da izborni zakon dozvoljava da vi dođete na biračko mjesto i kažete, znate, ja slabo vidim, pa povedete sa sobom pratioca koji umjesto vas glasa. I to nije ono da je 10 glasa, to se dešavalo u dobu i recimo 20-30% glasova na jednom biračkom mjestu bilo uz pratnju. Što znači da je neko nije ni vjerovao kako će glasati. Treba sufler, jel? Treba sufler. Ali je isto tako važno da kada je pitanje izborni proces se utvrdi s razmjere izborni pljački koja je bila na prethodnim izborima. Vi znate da se na ponovljenim izborima u Doboju potvrdilo ono što smo mi govorili i da je s pravom Centralna izborna komisija poništila izbore u Doboju 15. novembra, da smo krajem februara na izboru utvrdili da je politička stranka SNSD sa svojim prvacima
uticala na to da se 15.000, pazite, ne 1.000, 15.000 glasova uzme, otme, dopiše na izborima koji su poništeni 15. novembra. Podnešena je krivična prijava od strane Centralne izborne komisije, što je jako važno. Po službenoj dužnosti je Centralna izborna komisija podijela krivičnu prijavu okružnom tužilaštvu u Doboju. Protiv koga? Protiv NN lica i protiv članova biračkih odbora koji su dopustili da se uradi ta neka vrsta ali manipulacije. Ali ponovno izbor nisu bitno promijenili rezultate u Doboju. Nema veze, kako nisu? Pa nisu bitno. Kako nisu? Pa za mene je bitno kada načelnički kandidat dobije 15.000 glasova, a neki pobijedio. A nije pobijedio sa 15.000. Ja govorim rezultatu. Ne, pustite vi, pazite. Ajmo mi da budemo potpuno. Mi hoćemo kaži, znate, nije puno krao. On je malo krao, ali je pobijedio. Ili je krao, ali opet pobijedio. Čekajte, krađa je krađa. Je li tako? Ako ste ukrali 15.000 glasova, mora da odgovarate. Ako ste na osnovu te krađe samo 15.000 glasova... Kako dokazati? Vrlo lako. Vrlo lako. Pa postoje istražni radnje. Pa postoje... Pa znate kako se to dokaže? Ne znam. Znate kako su dokazali? Centralna izborna komisija, kada je uzela izvod iz centralnog biračkog spiska na glasačkim mjestima u Doboju, utvrdila je, grafolog zvanični utvrdio da je bilo preko 20% falsifikovanih potpisa. Što znači, Nenad Novaković, neko je u vaše ime došao na biračko mjesto, uzeo glasački listić, glasao i potpisao se drukčije od vas nego što se potpisao u ličnoj karti. 20% je bilo falsifikovanih. Što znači da je neko zloupotrebio vaše biračko pravo. Jer bio posmatrač, recimo, iz PDP-a. Nije, pa znate da su posmatrač bili eliminisani. Zato su posmatrač bili otjerani. Hoćete li vi nešto učiniti da taj izborni zakon profunkcioniše normalno? Normalno, da ćemo sve pokušati uraditi. Šta će biti s izborom člana predsjedništva iz hrvatskog naroda? To je stvar političkih faktora u federaciji. Mi ne želimo tu da... A to je zakošlo i implementaciju izbora iz 18. godine u federaciji. Naše mišljenje je da te stvari ne treba vezivati. To je jedan politički aspekt dimenzija koja se tiče prije svega odnosa u Federaciji Bosne i Hercegovine. Za nas su ovo suštinske izmjene. Ne, dobro, ali to će vjerojatno biti paket, neće moći se razdvajati. Pa ja kako vidim, obzirom da je znači trenutno jedina vladajuća koalicija na ovu Bosni i Hercegovini, jedina je SNSD, SDA i HDZ. Oni imaju kontrolu u predstavničkom domu i imaju većinu u Domu naroda parlamenta Bosne i Hercegovine, pogotovo HDZ i SNSD, oni imaju 8 od 15 delegata, zato što je SDA glasao za SNSD, sjećate se toga, da, u Narodnoj skupštini, i pomogao da SNSD ima taj kontrolni paket, što znači da dominantno zavisi od ove tri političke partije da će to bilo šta od toga proći, nažalost, ja bih volio da tako nije, mi se borimo da to promijenimo, evo, prošlo je više od pola mandata, i vjerovatno će predstavnici HDZ-a insistirati na tom paketu o kojem vi govorite, da se jednostavno na isti način rešava i ta politička dimenzija izbora člana predsjedništva u federaciji, oni kažu legitimno predstavljene, kako god nazovu, i ovo što mi govorimo, suštinske, neko kaže tehničke izmjene, kako bi imali fair i poštene izbore sljedeće godine. Samo kratko, ili vrijeme ne zaista već je procurilo, može li Republika Srpska na nivou Republike Srpske i političkih partija da formuliše minimum zajedničkih nacionalnih interesa oko čega se više nećete svađati? A šta je tu, šta je sporno? Ne znam, ja pitam vas. Pazite, za nas, ja mislim da je za sve političke faktore potpuno jasno. Dejtonski mirovni sporazum je nešto što je zabetonirano, cement, u kojoj Republika Srpska i Federacija imaju jasno definisane nadležnosti, koje apsolutno su zacementirane, u kojoj tri naroda, i srpski, i bošnjački, i hrvatski, su konstitutivni i omogućiti, naravno, prava i ostalima da... Imali moguće saradnje opozicije iz Republike Srpske sa političkim partijama iz Federacije? To je predimenzionirana priča. Ja sam vam rekao, ovdje je jedina koalicija, ta prudsko-akcizna NATO koalicija između SNSD-a, SDA i HDZ-a, i nema druge koalicije. Kolege iz Federacije pokušavaju što jedinstvenije nastupiti u izborima Federacije. Mi smo ovdje već na pragu dogovora i možemo razgovarati. I treba da razgovaramo o ključnim životnim problemima. Možemo razgovarati oko izbornog zakona, možemo razgovarati oko reforme pravosuđa, možemo razgovarati oko smanjenja privilegija, o evropskom putu. To neke stvari kojima... Postići na rušenje savjeta ministara na nivou Bosne i Hercegovine? Nema potrebe, zato što su oni u suštini savjet ministara koji ima trenutnu većinu, koja ne radi ništa, koja nema apsolutno nikakve rezultate i nosi odgovornost za tako. Mi se spremamo za izbore. Ima li opozicija Republike Srpske dovoljno kandidata za predsjedniče ubrede? Ima jako dobre ljude, kvalitetan program i ja sam ubijeđen da ćemo sljedeće godine odnijeti jednu veliku istorijsku pobjedu za budućnost Republike Srpske u kojoj ćemo svi, bez obzira na statusnu i političku pripadnost, živjeti bolje, kvalitetnije, poštenije i ono što je najvažnije, u kojoj će zakon jednako vrijediti za sve.
Možemo li očekivati da u nekom periodu koji dolazi, u ovoj neizbornoj godini, bar do neizborne, vi iz politike manje zbunjujete naš građane? Mi ćemo svaku priliku, pa kao i vašu emisiju koristiti, da govorimo potpuno otvoreno o svim anomalijama u društvu, da ukažemo na sve probleme u društvu u kojem se nalazimo. To je zadatak opozicije. Da ponudimo rješenja i da jasno prozovemo sve one koji urušavaju, ruše, štete Republici Srpskoj, a njih je, evo, nažalost, na vlasti ima već više od 15-20 godina sasvim dovoljno. Poruka našim gledaocima za kraj emisije? Ovo je sjajno mjesto za život. Imamo odlične ljude, imamo pametan narod. Ja mislim da ovdje sa promjenom modela ponašanja u odnosu prema javnim resursima, prema rukovođenju, možemo napraviti da se vrlo brzo vratimo tamo gdje je mjesto Republike Srpske, da bude broj jedan u regionu. Hvala vam lijepo. Tačno. Ja mojim studentima kažem, ovdje je Švajcarska, ne idite u Švajcarsku, ili ovdje mnogo bolje, svoj ste na svome. Hvala vam lijepo. Želim vam svu sreću i vidimo se u neki od sljedećih emisija. Poštovani gledalci, laku noć, prijatno, vidimo se u četvrtak. Laku noć.